Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 17. avgust. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć na kružnom toku kod firme Deleze u Novoj Pazovi, nastradao je 39-godišnjak iz Zemuna. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova, u domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj nastradali je upravljao motociklom i spuštajući se sa nadvožnjaka na kružnom toku, najverovatnije izgubio kontrolu nad motociklom te udario u kružni tok. Tom prilikom je zadobio teške telesne povrede glave. Ekipa hitne pomoći iz Nove Pazove je intervenisala nakon poziva u 20:35, ali nažalost posle 45 minuta reanimacije motociklista je podlegao povredama. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovano je 5 saobraćajnih nezgoda. Prema zvaničnim podacima, u poslednja 24 sata preminule su 3 osobe od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava 7177, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja covid19.rs. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus testirano je 13695 osoba, a 1484 su pozitivne. Na respiratorima je 26 pacijenata. Na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno je 39 aktivnih slučajeva zaraženosti virusom COVID-19, saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Gotovo svi su aktivni slučajevi otkriveni poslednjih nekoliko dana, što pokazuje da je i na teritoriji naše opštine počeo novi epidemijski talas. Među novim slučajevima zaraze uglavnom su u pitanju osobe od 30 do 40 godina i nisu vakcinisane. U domovima zdravlja i na drugim vakcinalnim punktovima širom Srbije počinje davanje treće doze vakcine protiv koronavirusa. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsa Đerlek rekao je da građani za treću dozu neće morati da se prijavljuju kao za prethodne dve, već će se svim građanima slati SMS i e-mail poruke sa linkom ka portalu elektronske uprave. Medicinski deo kriznog štaba tražio je konsultacije i sednicu i trebalo bi da se uskoro održi, a na stolu se očekuju pitanja oko uvođenja novih mera i načina održavanja nove školske godine, rekao je danas epidemiolog Predrag Kon. On je u razgovoru za Tanjug naglasio da će glavna tema na sednici biti rast brojki i kojim merama je moguće stati na put daljem porastu broja novozaraženih. Kaže da sada obolevaju i vakcinisani jer dolazi do proboja imuniteta što dodatno otežava borbu sa virusom korona. Državna delegacija boravila je danas u Užicu, Bajinoj Bašti i turističkom centru Mećavnik Drvengrad. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić sastali su se sa predstavnicima kao i građanima ovih opština. Prvo su otvorili novu sportsku dvoranu Krčagovo, za čiju izgradnju je izdvojeno 1.250.000 evra i koja je prilagođena i osobama sa invaliditetom. Vučić je najavio i nove infrastrukturne projekte u ovoj oblasti koji će uticati na turizam i privući druge investitore. Usledila je i poseta Užičkom medicinskom centru gde bi vlada trebala da uloži 80 miliona dinara, a zatim i poseta Bajinoj Bašti gde su nakon razgovora sa građanima posetili kompaniju Rolomatic. Danas su počeli pregovori o minimalnoj ceni rada, a za istim stolom su predstavnici države, poslodavaca i sindikata. Pregovori će se okončati u zakonskom roku od 15 dana, a konačnu odluku o visini minimalne cene rada doneće socioekonomski savet. Ukoliko ne dođe do dogovora, stvari u svoje ruke preuzima država i ona će do 15. septembra doneti odluku, kaže Dušan Petrović, sekretar socijalno-ekonomskog saveta. Sindikati se pozivaju na raniji dogovor da minimalna zarada treba da prati minimalnu potrošačku korpu koja je oko 39.000 dinara.
Za učenike osmog razreda koji nisu pristupili polaganju završnog ispita u junu mesecu u skladu sa kalendarom aktivnosti za sprovođenje završnog ispita na kraju osnovnog obrazovanja i vaspitanja za školsku 2020-2021. Godinu i prijemnog ispita i upisa učenika u srednju školu za školsku 2021-2022. Godinu, završni ispit realizuje se 18., 19. i 20. avgusta. Po saopštenju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, završni ispit u augustovskom roku polažu samo oni učenici osmog razreda koji iz različitih objektivnih razloga nisu pristupili polaganju u junskom roku. A Zavod za udžbenike spremno dočekuje početak školske godine sa odštampanim udžbenicima za sve uzraste učenika i nivoe obrazovanja, izjavila je danas PR menadžer Zavoda Jelena Ivanović i naglasila da cene nisu menjane u odnosu na prošlu godinu. Predškolska ustanova Poletarac obaveštava roditelje novoupisane dece da će spiskovi sa imenima dece biti istaknuti u nedelji pre početka radne godine na zvaničnom sajtu predškolske ustanove, kao i na vratima većih objekata. Tom prilikom roditelji će biti informisani o mestu i vremenu održavanja roditeljskog sastanka, a dobit će i sve neophodne informacije vezane za polazak deteta u vrtić. Pre početka radne godine potrebno je obavezno obezbediti neophodnu potvrdu od pedijatra, navodi se u obaveštenju. Sutra će biti svežije, promenljivo oblačno, mestimično s kišom i pljuskovima, ponegde praćeni grmljavinom. Posle podne postepeno razvedravanje, temperatura do 27 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.